Na sjednici Skupštine grada Prijedora ukazano je na problem što u noćnim časovima u ovom gradu nema dežurne apoteke. Gradonačelnik kaže da je za ove namjene potrebno 109.000 maraka i da će se raditi na rješavanju ovog problema. Razmatran je i prijedlog rješenja o imenovanju savjeta za izradu izmjene dijela regulacionog plana rudnika željezne rude Ljubija na teritoriji Prijedora i Oštre Luke. Cilj izmjena dijela regulacionog plana na centralnim rudištima Ljubijskog kopa je obezbjeđenje biomase za potrebe toplane. Želja nam je generalno da i to razriješimo kao pitanje, kao i osnovna pitanja vezana za ta stara ležišta rude. Odbornici PDP-a ukazali su na problem nedostatka dežurne apoteke u noćnim časovima. Zaista je gradu Prijedoru neophodno da ima apoteku, a da ne kažem činjenicu da Dubica jedna ima dežurnu apoteku i Banja Luka. U gradskoj upravi kažu da je za šaltersku prodaju i plate radnika dežurne apoteke neophodno godišnje obezbijediti 109.000 maraka. Cijenim da bi pitanje i rješenje tog problema bilo opravdano za građane. Iz gradske apoteke poručuju da je noćno dežurstvo nepotrebno i finansijski neopravdano. Da postoji i jedan procenat tog ekonomskog interesa, da se bilo šta može iskalkulisati u tom noćnom dežurstvu, budite sigurni da bi mi odavno svi dežurali. Na ovoj sjednici prvi put je korišćena nova oprema za tonsko i video praćenje zasjedanja, poput one u parlamentu Srpske.